Planom i programom rada službe za spašavanje u okviru djelatnosti Crvenog križa Tuzlanskog kantona za ovu godinu bila je predviđena i simulacijsko-pokazna vježba s ostalim akterima koji učestvuju u zaštiti i spašavanju na području Tuzlanskog kantona. Vježba je održana danas na jezeru Videra kod Gradačca, a radilo se o spašavanju, odnosno evakuaciji stanovnika iz poplavljenog područja, gdje su svoju ulogu imali i pripadnici kantonalne, odnosno gradske uprave civilne zaštite, te ronioci, odnosno spasioci ronilačkog kluba Videra. Policajci medicinske i ekipe Crvenog križa, civilne zaštite, vatrogasci i ronioci dali su svoj doprinos uspjehu vježbe Kula 2022. gdje su simulirali evakuaciju ljudi iz poplavljenog područja. Ono što mogu reći da smo mi učestvovali sa našim snagama koje se odnose na pružanje prve pomoći, psihosocijalne podrške, službe traženja, kao i formiranja logističkog kampa za potrebe vanredne situacije, odnosno današnje vježbe. Zaista u realnim situacijama koordinacija svih ovih današnjih službi koje su ovdje nastupale veoma bitna i od suštinskog značaja za smanjivanje broja i potencijalnih žrtava prirodnih nesreća u realnim situacijama. Vježbu su pratili ministar unutrašnjih poslova te ministrica zdravstva Tuzlanskog kantona. Zaista su pokazali svoju efikasnost, svoju svrsishodnost i ono koliko u situacijama, kako mi ih kažemo, za ne daj Bože, mogu i hoće i na kraju krajeva i znaju da pomognu. Nama je u mirnodopskim uslovima možda ovakvih vježbi i jako puno potrebno, jer evo imali smo i period pandemije COVID-a kada smo vidjeli koliko smo spremni, odnosno nespremni sistemski odgovoriti na nešto novo što nam se pojavi. I tu se upravo pokaže značaj svih ovih službi spašavanja civilne zaštite. Vrhunac vježbe bila je brza akcija spasilaca ronilačkog kluba Videra. Zanavljamo, obnavljamo non stop opremu i imamo ljudstvo 10 momaka koji su spremni u svakom momentu da se odazovu na poziv. Isam Sendić, šef gradske službe civilne zaštite Gradačac, podsjetio je na sličnu vježbu manjeg obima održanu lani na ovom području u saradnji sa oružanim snagama. Sada se radi o izrazito uspješnoj koordinaciji lokalnog i kantonalnog nivoa zaštite i spašavanja, što su potvrdili organizatori na završnoj preskonferenciji, izražavajući zahvalnost radioteleviziji Tuzlanskog kantona kao učesniku ovog projekta. Ništa manje nije bio zadovoljan i Runi, po scenariju posljednji spašeni učesnik vježbe Kula. Dan krunisan